الدعوة للرحمن وحي من القرآن. الدعوة للرحمن وحي من القرآن. لا إكراه في الدين، لا ظلم لا عدوان. الدعوة للرحمن وحي. Svako živo biće će smrt okusiti i samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plaće vaše. I ko bude od vatre udaljen i u dženet uveden, taj je postigao šta je želio. A život na ovome svijetu je samo varljivo naslađivanje. Islamski web portal www.l-ihlas.com. فيقات طال الشقاء وتفرعت سبل العنا. أفيقات طال الشقاء وتفرعت سبل العنا والدمع أغرق. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، na početku assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Prije nego započnemo govoriti o najavljenoj temi, o bitci na Hendeku, iz koje ćemo pokušati uzeti pouke i poruke, napraviti određenu komparaciju sa današnjim vremenom, želio bi da napomenem sebe, a zatim i one koji slušaju, da se mi, braćo moja draga, nalazimo u mjesecu Ša'banu, mjesecu u kojem, kako kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, Allahu poslanik je postio toliko mnogo da je postio čitav mjesec, a u jednoj predaji osim malo. Znači čitav mjesec osim malo. Tako znači da je sunnet da se posti u ovom mjesecu. Allahu poslanik alaihi salatu wasalam u vjerodostojnom hadisku koji je zabilježio imam An-Nesai od Usami radijallahu ta'ala anhu kaže da je to mjesec u kojem su ljudi nemarni. To je mjesec koji se nalazi između Ređepa i Ramazana. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, to je mjesec u kojem se dižu Allahu tebaraka ve taala djela, pa ja volim da se moja djela dižu onda kada sam ja postač. Tako znači ovo je poziv meni i svima vama da oživimo ovaj sunnet Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. S druge strane, treba napomenuti da živimo u vremenu kada ljudi pozivaju u nešto što nema nikakve osnove u sunnetu Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, a zapostavljaju ono što je prenešeno u vjerodostojnim predajama. Tako ćemo naći da velik broj ljudi danas poziva da treba da se 15. noći klanja namaz u kojem se na prvom rekiatu uči Fatiha i 10 puta kul huvallah. A braću moja draga, takav postupak nema validne i vjerodostojne argumente u šerijatu. Što znači da to potpada pod definiciju novotarije i bidata. A malo je onih koji pozivaju u ono što je prenešeno vjerodostojnim hadisima Allahu poslanika alihi salatu wasalam, u kojima stoji da je Allahu poslanik postio čitav ovaj mjesec. Da rezimiramo i da kažemo, znači sunnet je da se posti u ovom mjesecu, jer je to bila praksa Allahu poslanika. A što se tiče 15. noći, za nju se veže vjerodostojan hadis da Allah tebareke ve taala te noći pogleda u svoje robove i da se smiluje i oprašta svima osim mušricima i onima ljudima između kojih ima nesuglasica. Ali to nijukom slučaju ne treba značiti da postoji određeni ibadeti koji se vežu za tu noć. Što se tiče večerašnjeg predavanja, nastavljamo, braću moja draga, govoriti
o bitci na Hendeku. Pošto je bilo poodavno prvo predavanje ovog serijala, treba napomenuti da smo na početku prvog predavanja spomenuli neke koristi izučavanja sire Allahu poslanika alejhi salatu vesselam i kazali smo da je jedna od najvećih koristi i jedan od najvećih ciljeva izučavanja sire da se zaustavimo kod događaja koji su se dešavali Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam i da pokušamo iz svega toga uzeti pouku i poruku za vrijeme u kojem živimo. Također sjetimo se da smo kazali zašto smo odabrali da govorimo o bitci na Hendeku. Zato što postoji mnogo sličnosti između te bitke i vremena u kojem mi živimo. U tom vremenu su se neprijatelji Islama okupili u savezništvo, u borbi protiv muslimana i u borbi protiv Islama. Tako ćemo danas naći da su neprijatelji Islama okupili se u razno raznim alijansama i razno raznim savezima u borbi protiv Islama i u borbi protiv muslimana. Zato mi trebamo da pažljivo izučajemo ovu bitku, da vidimo kako je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam prevazišao tu duhovnu krizu koja je nastupila samim opkoljenjem Medine od strane saveznika. Da vidimo kako su se oni ponašali i da vidimo kako ćemo se mi ponašati. To je daleko od toga da mi trebamo kopati hendeke, ali braćo moja draga, vidjet ćete mnoge koristi u ovoj bitci koje se mogu preslikati na današnje vrijeme, naročito ako uzmimo u obzir kakvo je teško duhovno stanje bilo u Medini kada je tolika vojska opkolila Medinu iz jednog pravca, s druge strane Židovi su prekršili ugovor sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Da vidimo kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam liječio tu bolest duhovnog poraza. Ako se sjećate, u zadnjem predavanju govorili smo o vremenu događanja bitke, govorili smo o povodu bitke, govorili smo o stanju muslimana u Medini nakon što su čuli za pokretanje te vojske i počeli smo govoriti o kopanju Hendeka. I tu smo stali i kazali smo da ćemo u današnjem druženju nastaviti govoriti o mu'đizama koje su se desile prilikom kopanja Hendeka. Prva mu'điza koju ćemo spomenuti, a to je jedna od mu'điza, poznata mu'điza i poznati događaj kojeg je zabilježio imam Buharija od Džabira radijallahu ta'ala anhu, događaj povećanja male količine hrane i povećanje bereketa u toj hrani. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, spomenut ćemo ovu predaju ukratko, a nakon toga ćemo također ukratko spomenuti samo neke koristi koje bi mi mogli preslikati na današnje stanje. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, kada smo kopali Hendek, pred nama se ispriječila velika stijena, pa smo pozvali Allahu poslanika alihi salatu wasalam, pa je kazao Allahu poslanik alihi salatu wasalam, ja ću sići. Pa je sišao Allahu poslanik u Hendek, a na njegovom stomaku je bila svezana pećina ili kamen. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, već 3 dana nismo okusili ništa od hrani. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam uzeo krampu, udario u stijenu i ona se pretvorila u prašinu i pjesak. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, pa sam ja zatražio od Allahu poslanika alejhi salatu vesselam dozvolu da idem kući. Pa mi je dozvolio Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, te sam otišao kod svoje supruge. Pa sam joj kazao, poslušajte ove riječi Džabira radijallahu ta'ala anhu, kaže, obraćajući se svojoj supruzi, vidio sam danas nešto na Allahovom poslaniku i nisam se mogao strpiti. Imaš li išta od hrane da nahranim Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam? Pa je kazala, imam sa' ječma. Sa' je 4 pregršta. Imam znači 4 pregršta ječma i imamo jare koji smo mi odranili u našoj kući. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, pa sam zaklao jare, a u jednoj predaji pa je ona zaklala jare i samljela je ječam. Pa smo stavili meso na vatru da se kuha i zamijesili smo tijesto od samljevenog brašna.
Kaže, pa kada je bilo to gotovo, žena mi je rekla, idi Allahovom poslaniku i pazi da me ne osramotiš. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, pa sam otišao i šapatom sam se obratio Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam, tu'aimun li. Riječ ta'am u deminutivu, tu'aim. Ima malo hrani. O Allahu poslaniče, dođite ti i nekolicina ljudi sa tobom. A kaže, želio sam da dođe samo poslanik. Pa kaže, pa je rekao Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, koliko ima hrani? Pa sam kazao tako. Samljali smo 4 sa'a, odnosno 4 pregršta ječma, 1 sa'a i zaklali smo malu jare. Pa je rekao Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, kefirun tajib, mašala, to je mnogo, a i dobro. Pa je kazao, idi kući, reci Hanumi, neka to meso ne skida sa vatre i neka ne vadi tijesto iz pečnici. Pa je Allahu poslanik alaihi salatu wasalam povikao iz sve glasa, o hendeklije, o kopači, dođite, Džabir je spremio hranu i poziva nas, bujrum, svi dođite. Kaže Džabir, pa sam se zastidio toliko, da samo Allah zna koliko sam se zastidio, pa sam požurio kući. Kaže, kada sam došao svojoj supruzi, odmah šta sam joj kazao, prvo sam kazao, osramoćena si. Eto poslanika vodi sve muhađire i ensarije. A vidjet ćete tamo u predaji spominje Džabir, bilo ih je 1000. Kaže ova vjernica i mu'minka, jesi li kazao kako sam ti rekla? Kaže, rekao sam kako si rekla. U jednoj predaji, pa ga je ponovo poslala, idi reci poslaniku da imamo 4 pregršta ječma i 1 jare. Pa je otišao, pa je Boži poslanik samo rekao, idi i ne skidajte. Kaže ova mu'minka, je li te pitao koliko ima hrani? Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, jest, pa sam mu odgovorio. Poslušajte ovaj odgovor. Kaže ona, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, pa je ona odagnala od mene toliku veliku tugu i toliku veliku brigu. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, pa je došao Boži poslanik alaihi salatu wasalam, pa je pljucnuo u meso i blagoslovio ga, pa je pljucnuo također u tijesto i blagoslovio ga. Pa je naredio da se ulazi u kuću u skupinama po 10 ljudi i da se ne guraju. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, bilo nas je 1000 i svi su jeli i svi su otišli nakon što su se najeli onoliko koliko su mogli jesti. A kaže, posuda je ostala prepuna mesa kao da je netaknuta, a i tijesto je ostalo kao netaknuto. Pa nam je kazao Allahu poslanik alihi salatu wasalam, jedite i udjeljujte jer je narod zadesila neimaština. Pa kaže Džabir, pa smo cijeli dan dijelili komšijama. Pogledajte, braću moja draga, ovu mu'džizu o kojoj bi se moglo govoriti mnogo. Spomenut ćemo ukratko neke koristi iz ove mu'džize. Prva stvar, pogledajte samo skromnost Allahu poslanika alihi salatu wasalam, koji je bio predsjednik državi, koji je bio najodabraniji poslanik, ne od najodabraniji rob kao insan, već najodabraniji poslanik. On je kopao svojim mubarek rukama hendek. On je vezao kamen na svoj stomak od jačine gladi, nakon što 3 dana ništa nije jeo, iako je bio prijesjednik državi. Pogledajte te skromnosti Allahu poslanika alihi salatu wasalam i postavimo sebi pitanje, gdje smo mi od Allahu poslanika alihi salatu wasalam? Primjera radi, gdje smo u radu za Allahovu vjeru? Pogledajte njemu kao prijesjedniku državi, kao najvećim autoritetu koji je ikada kročio državom, koji je ikada kročio svijetom, nije bilo poniženje da siđe u hendek i da kopa. A danas da neko nama kaže trebao bi otići na trg i dijeliti letke. Koliko bi ljudi kazalo da ga je stid. A pogledajte Allahu poslanika alihi salatu wasalam. Također, iz ovog događaja vidimo koliko su ashabi bili spremni da žrtvuju i da rade za Allahu vjeru. Pomislite, 3 dana ljudi ništa nisu jeli i opet kopaju hendek.
Vjerujte, čovjek kada posti jedan dan, nekada pred iftar jedva stoji na nogama. A možda je dobro se hurio, pa opet jedva stoji. Gdje je razlika? Razlika je u jačini imana. Ti ljudi su uspjeli zato što je njihov iman bio mnogo jači od našeg imana. I nama kada bi neko za iftar kazao imaš 100.000 dolara ili maraka, nastavi do sutra. Ne bi se ti tresu, ti bi odma trčao ko Ronaldo. I preko sutra opet za iftar, ako bi ti rekao imaš još 100 do preko sutra, opet bi ti izdržao. Ali oni su izdržali zato što su radili za ahiret, a mi bi izdržali zato što radimo za dunjaluk. Također, iz ovog događaja vidimo kolika je ljubav bila ashaba prema Allahom poslaniku alihi salatu wasalam. Džabir ne kaže, pa sam ponukan svojim stanjem otišao ženi, već kaže, ja sam ponukan stanjem poslanika otišao svojoj ženi pa zatražio da, ako ima nešto od hrane, da iznese. Pogledajte opet komparaciju da napravimo. Gdje smo mi kada je u pitanju ljubav prema poslaniku u današnjem vremenu? Kako se u današnjem vremenu ogleda ljubav prema poslaniku? Pridržavajući se za njegov sunnet. U svakodnevnom životu i u svakom segmentu našeg života. Gdje smo, braćo moja draga, od ljubavi prema Allahom poslaniku alihi salatu wasalam? Pogledajte gdje smo od toga kada je u pitanju gladan komšija. Vjerujte da sam prije par dana od brata koji je povjerljiv dobio informaciju da čovjek, jedan od nas, kaže nema šta da jedi. Ja sam dobio tu informaciju možda zato što se smatram tu kao neki daija. A ko od nas je saznao za to? Pogledajte kako su ovdje ashabi žurili da riješi nečiji problem. Tako, braću moja draga, i mi trebamo žuriti da primijetimo da neko od braći nema šta da jede, a ne da čekamo da dođe i da zatraži. Također, vidimo iz ove mu'đize kako su ashabi bili spremni da žrtvuju sve što imaju. Ovaj ashab je imao to jedno jare i ovo ječma što je spomenuto. I sve je to odjednom žrtvovao za Allahu te barake wa ta'ala vjeru. I zadnja korist, velika korist iz ovog događaja jeste, iz ovog događaja vidimo kolika velika je uloga čestite i razborite žene u jednoj porodici. Pogledajte kako je ova pametna, pronicljiva i čestita žena takav veliki problem umanjila kod njenog muža. Zato, braću moja draga, dok su u muslimanskim kućama bile takve mu'minke, plodovi njihovi, njihova djeca su bila oni ljudi koji su svojom krvlju pisali historiju islama. A danas, kada imamo u našim kućama ono što imamo i kada našu djecu odgaja video, televizija, PlayStation i ostale stvari, imamo na terenu ono što svi vidimo. Također, u kopanju Hendeka desila se jedna mu'điza koja se nikako ne može zaobići zbog veličine poruke koju nosi u sebi. Predaja koju zabilježio Imam Bejheqi u poznatoj knjizi Ed-Dalail, predaja koju zabilježio Imam Ahmed u Musnedu od Bera' ibn Aziba radijallahu ta'ala anhu, da je pripovjedao, kaže, dok smo kopali Hendek, ispriječila se pred nama velika stijena. Pa smo opet pozvali Allahu poslanika alihi salatu wasalam. Pa je došao Allahu poslanika alihi salatu wasalam, uzeo je krampu, sišao u Hendek, kazao bismillahi i udario, izgovarajući također Allahu akbar. Pa kada je udario prvim udarcem, otkinuo je trećinu stijeni. Kaže Bera ibn Azib, pa je rekao Allahu poslanik, dati su mi ključevi Šama. Ja sa ovog mjesta sada vidim crvene dvorce Šama. Pa je udario drugi put, pa je otkinuo drugu trećinu stijeni, pa je kazao, dati su mi ključevi Perzije. Tako mi Allaha s ovog mjesta vidim dvorce Medaina. Pa je treći put udario izgovarajući bismillahi.
Pa se sasuo ostatak stijeni pa je kazao, sada s ovog mjesta vidim vrata Jemena, njihovog grada Sana'a. Braćo moja draga, ova predaja koja je vjerodostojna nosi u sebi jednu veliku poruku muslimanima koji žive u ovom vremenu, a to je, pogledajte braćo moja draga, kako je Allah poslanik alihi salatu wasalam jačao duhovnu stranu muslimana u tim teškim momentima. A vidjet ćete kako su to bili teški momenti kada budemo čitali kuranske ajete i sure El Ahzab. Allahu poslanik u tako teškim momentima, kada su neki ljudi govorili da ne mogu otići obaviti fiziološku potrebu. Toliki strah je nastupio ispred Medine 10.000 vojnika, iza Medine židovi koji su prekršili ugovor. Allahu poslanik kaže, mi ćemo osvojiti Šam. Mi ćemo osvojiti Perziju, mi ćemo osvojiti Jemen. U tako teškim momentima Allahu poslanik je jačao duhovnu stranu kod svojih ljudi. Tako, braćo moja draga, i mi treba iz ovog događaja da uzmemo jednu veliku poruku, a to je da treba ljudima da govorimo da će ova vjera zavladati svijetom, makar to ne bilo pravo nevjernicima. A pogledajte, braćo moja draga, kako je jadno duhovno stanje muslimana, što nam ukazuje da treba popravljati njihovo duhovno stanje. Pogledajte, muslimani su najbrojniji narod na zemaljskoj kugli, a kako je samo jeftina njihova krv, kako je jeftin njihov imetak, kako je jeftina njihova čast. Zašto? Duhovno stanje njihovo je više nego loše. Nakon što su bili vodiči svijeta u svakom pogledu, došli su na tako nizak nivo. Do te mjere, tako mi uzvišenog Allaha, da ćete naći velik broj ljudi muslimana koji se deklarišu kao muslimani, da nevjernike i njihovu tehnologiju uzdižu na nivo božanstva i više od toga. Koliko je ljudi, kada govori o tehnologiji neprijatelja, koja je zasigurno velika, opisuju je na način da čovjek, odnosno da oni čovjeka vide na svakom mjestu i da čuju čovjeka na svakom mjestu. A to su svojstva koja ne doliče nikom osim Allahu tebaraka wa ta'ala. A mi, nažalost, popustili smo kada je u pitanju to koliko mjesta u Kur'anu je gdje Allah kaže da on sve vidi i sve čuje, ali mi kao da u to ne vjerujemo. Ali vjerujemo, braćo moja draga, da nevjernici sve vide i da sve čuju. Pogledajte samo, bojim se da ćemo odužiti ovo naše druženje, kako u suri El Ahzab Allah tebaraka wa ta'ala opisuje stanje ljudi koji su bili u Medini. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, o vjernici, sjetite se Allahove milosti prema vama kada su do vas vojske došle, pa smo mi protiv njih vjetar poslali, a i vojske koje vi niste vidjeli. Allah dobro vidi šta vi radite. Kada su vam došli i odozdo i odozgo, a duša došla do grkljana. Pogledajte kako Allah tebaraka wa ta'ala opisuje to stanje. Duša došla do grkljana. Tada Allah u poslani kaže, mi ćemo osvojiti Šam. Mi ćemo osvojiti Perziju. Munafici u tom vremenu kažu, on nam obećaje Perziju, Šam, a mi ne možemo otići obaviti fiziološku potrebu. Tako i u ovom vremenu. Ako čovjek bude govorio ljudima da budućnost pripada Islamu, bit će zasigurno oni koji će se ismijavati time, ali braćo moja draga, bit će zasigurno i oni koji će to učvrstiti, kao što je neke ashabe to učvrstilo na dan Hendeka, a nekima je poljuljalo vjerovanje kada su u pitanju munafici. To će nekom čovjeku dati morala da se još više žrtvuje, da on bude ona osoba koja će pod pomoći buđenje Islama, koji je hvala uzvišenom Allahu tebaraka wa ta'ala primjetno na svakom koraku. Također, da ne citiramo sve ove ajete, kaže također Allah subhanahu wa ta'ala, a kada zavlada strah, vidiš ih kako gledaju u tebe, kolutajući svojim očima, kao pred smrt onesvješćeni. Kaže, takav strah, kada gledaju u tebe, kolutaju očima. Jeste li ikada gledali čovjeka kada mu nastupe smrtne muke? Kako čovjek koluta očima? Tako je bilo, braćo moja draga, teško stanje ljudi. A opet, u tim teškim kriznim momentima, Allahu poslanik alihi salatu wasalam obećaje vjernicima da će osvojiti ono što će osvojiti i obećaje da budućnost pripada Islamu.
Na kraju ovih ajeta Allah subhanahu wa ta'ala obećaje vjernicima da će im podariti zemlju Ehlul Kitabija, to jeste zemlju Benu Kurejve, a inšallah mi ćemo o tome govoriti u zadnjem predavanju ovog našeg serijala, pošto bitka Benu Kurejza se desila odmah neposredno nakon bitke na Hendeku. Zato kažemo, braću moja draga, da rezimiramo korist ove mu'đize. Treba, braću moja draga, da ljude podstičemo i da im spominjemo argumente koji nedvosmisleno ukazuju da budućnost pripada islamu. Ali to ne znači da treba sjediti kao što mi sjedimo, već treba, braću moja draga, da dobro zasučemo rukave i da radimo. A Allahovo obećanje je istina i ono će doći. Pogledajte ashabe kako su oni ispravno shvatili te argumente u koje su vjerovali mnogo bolje nego što mi vjerujemo. Koliko je ashaba preselilo u Medini? Malo. Zašto? Zato što su širili Allahu tebareke ve taala vjeru. Radili su za Allahu subhanahu ve taala vjeru. Nisu rekli sjedi i čekaj. Budućnost pripada islamu, čekat ćemo Mehdiju. Ne. Oni su radili. Tako i mi. Treba da ljudima spominjemo ajete i hadise u kojima se obećaje budućnost islamu, ali trebamo svojim primjerom i ulaganjem truda maksimalno da pokažemo kada je u pitanju rad za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Spominut ćemo samo jedan ili dva ajeta u kojima se obećaje budućnost ovoj vjeri. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Saf, yuridune li yutfi'u nur Allahi bi efvahihim, wallahu mutimmu nurihi walau karihel kafirun, huvalladhi arsala rasulahu bil huda, وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ. Oni žele, nevjernici, neprijatelji vjeri, da utrnu Allahovo svjetlo svojim ustima, a Allah će dati da njegovo svjetlo sija, pa makar to njima ne bilo po volji. On po poslaniku svome šalje upustvo i vjeru istinitu, da bi je uzdigao iznad ostalih vjera, pa makar to ne bilo po volji mušricima. Znači, braćo moja draga, Allahov poslanik je poslan da bi uzdigao ovu vjeru nad ostalim vjerama. Allahovo svjetlo će sijati, pa makar to nevjernicima ne bilo pravo. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala u ajetima koje čovjek kada sluša, zaista mu daju veliki elan u radu za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ لِيَصُدُّوا عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةٌ ثُمَّ يُغْلَبُونَ. Nevjernici ulažu mnogo da bi odvraćali od Allahove vjeri. Oni će to, kaže, uraditi, ali nakon toga će doživjeti propast. ثُمَّ يُغْلَبُونَ, a nakon toga će biti pobjeđeni. Pogledajte koliko se sredstava ulaže u ratu Iraku. Mnogo sredstava, ali neka ulažu, neka znaju da je to prvi korak njihove propasti. Također, mnogo je hadisa u kojima Allahu poslanik alihi salatu wasalam nagovještava da budućnost pripada ovoj vjeri. Spomenut ćemo samo neke od njih. Hadis koji je zabilježio ima Muslim od Theubana radijallahu ta'ala anhu, da je Allahu poslanik kazao, spojena je i skupljena mi je sva zemlja, pa sam vidio njen istok i njen zapad, a vlast mog ummeta će dostići sve ono što mi je pokazano. Vlast mog ummeta će dostići sve ono što mi je pokazano. I istok i zapad, ako Bog da, će biti pod kontrolom islama i muslimana. Također hadis koji je zabilježio imam Ahmed u Musnedu, imam Bejheqi u Delailu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, da je Allahu poslanik kazao, biće poslanstvo onoliko koliko Allah subhanahu wa ta'ala bude htio, zatim će to Allah dželešanu uzdići. Nakon toga će biti pravedni hilafet po programu poslaničkom, pa će ga Allah uzdići kada htjedni. Pa će nakon toga doći nepravedna vladavina, pa će biti onoliko koliko Allah dželešanu želi, pa će Allah dželešanu uzdići tu vladavinu kada bude želio, a nakon toga će doći hilafet po vjerovjesničkom programu. Znači, braćo moja draga, vratit će se sigurno hilafet i muslimani moraju da budu ubijeđeni da će se vratiti hilafet po poslaničkom programu. Ovaj hadis je vjerodostojnim ocjenio šejh Albani rahmetullahi alihi. Također, od vijesti koje je kazao Boži poslanik u toku kopanja Hendeka,
koje su se obistinile jeste i to da je nagovijestio da će Ammara ibn Jasira radijallahu ta'ala anhu ubiti nasilnička skupina. Znači ima još muđiza koje su se desile tokom kopanja Hendeka, ali dovoljno je da spomenemo ove dvije koje smo spomenuli, a ova stvar, ovo je jedna stvar koju je nagovijestio Allahu poslanik alihi salatu wasalam i ona se desila i to je također jedna od muđiza da je Allahu poslanik nagovijestio da će Ammara radijallahu ta'ala anhu ubiti nasilnička skupina. Pa tako u hadisu koji je zabilježio imam Buharija, imam Muslim od Ebu Sa'ida el-Hudrija, kaže Ebu Sa'id, obavijestio je me onaj ko je bolji od mene. Ko? Jedan drugi ashab, Ebu Katade. Pogledajte kako su ashabi jedni drugi cijenili. Kaže, obavijestio je me onaj ko je bolji od mene. A u drugoj predaji on kaže ko je Ebu Katade. Da je čuo Allahu poslanika alihi salatu wasalam na dan kopanja Hendeka kada je kazao, milujući Amara po njegovom čelu, po njegovoj glavi, kaže, Amara će ubiti nasilnička skupina. Pa je Ammar ibn Jasir radijallahu ta'ala anhu preselio u bitci na Sifinu kada je došlo do borbe između Ali radijallahu ta'ala anhu i Muadi radijallahu ta'ala anhu. Ammar radijallahu ta'ala anhu je bio u Alinoj vojsci i to je dokaz da je Ali radijallahu ta'ala anhu u tom sporu bio u pravu, iako to ni u kom slučaju ne znači da treba vrijeđati Muaviju. Muavija u tom događaju se smatra mučtehidom i on je jedan od ashaba Allahog poslanika alihi salatu wasalam o kojem ne smijemo govoriti osim lijepe stvari. Mi ćemo ako Bog da imati jedan serijal predavanja u kojima ćemo govoriti o ovim dešavanjima koje su se desila između ashaba kako bi imali ispravno ubjeđenje, pošto je prošireno kod ne malog broja ljudi, muslimana, da vrijeđaju Muaviju radijallahu ta'ala anhu. Kad sam pripremao ovo predavanje, naišao sam na neke podatke o Ammaru ibn Jasiru. U njegovoj biografiji nisam mogao da ih ne spomenim. Pa tako hadis kod imama Buhari od Ebu Sa'ida radijallahu ta'ala anhu kaže, kada je Boži poslanik gradio džamiju u početku, znači Islama, bitka na Hendeku je bila u petoj godini po hidžri, a ovo je na početku dolaska Allahog poslanika u Medinu, kaže, ashabi su nosili čerpić ili ciglu. Svi su nosili po jedan čerpić, a Ammar je nosio dva. U jednoj predaji stoji, jedan je nosio za sebe, a jedan za Allahog poslanika. Pa ga je Allahog poslanik alihi salatu wasalam također potapšao po glavi i kazao je, teško Ammaru, njega će ubiti nasilnička skupina, on njih poziva u džennet, a oni njega pozivaju u džehennem. Pa bi Amar odgovarao, e'udhu billahi minel fiten, utječim se Allahu subhanahu wa ta'ala od iskušenja. Također, Allahu poslanik je kazao za Ammara u vjerodostojnom hadisu, nikada Ammar nije izabrao između dvije stvari, a da nije izabrao ona koja je plemenitija i pravednija. Kopanje Hendeka se završilo, braćo moja draga, prije nego što je stigla neprijateljska vojska do Medini. Kada je došla neprijateljska vojska, saveznička vojska kod Medine, iznenadili su se. Jer je to prvi put u historiji da je neko koristio takvu metodu odbrane, kopanje Hendeka. Pa su bili primorani da promijene taktiku i plan ratovanja, pa su odlučili da opsjedaju Medinu. Iako nisu ni materijalno ni duhovno bili spremni za opkoljenje Medini. Vojska muslimanska na čelu sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam svakim danom je izlazila i patrolirala oko Hendeka kako ne bi dozvolili neprijateljskoj vojsci da zatrpaju Hendek pa da prijeđu i da jurišem napadnu Medinu. Svi su se znači zadovoljili prebacivanjem strelica, nije dolazilo do direktnih sukoba. U tom periodu desio se jedan događaj izuzetno interesantan, njega ćemo spomenuti i time ćemo ako Bog da završiti ovo naše druženje. Događaj koji je po meni veoma koristan za današnje vrijeme. Pokušat ću da vam dočaram njegovu bitnost za današnja vremena. Događaj kojeg zabilježu imam El-Bezzar, imam El-Taberani sa dobrim lancem prenosilaca. U periodu kada se desila ova
opsada Medine, Allahu poslanik je stupio u kontakt sa plemenom Gatafan, koji su činili jedan veliki dio neprijateljske vojske. I ponudio im je da im da trećinu usjeva, plodova medinski, kako bi se oni povukli, a da ostave Kurešije, da oni sa Allahovim poslanikom riješe međusobne probleme. Ovdje postoje mnoge taktičke koristi. Zašto je Božji poslanik izabrao Gatafan? Zato što su oni došli samo koristi radi. Između Kurešija i između Allahovog poslanika je bio rat od prije. I oni su poveli Gatafan zato što su oni očekivali da će ući u Medinu i da će dobiti nešto od medinskih plodova. Pa je Božji poslanik odabrao da sa njima pregovara. U toku pregovora Allahu poslanik alihi salatu wasalam poziva dvojicu uglednika Medine. Ovo dvojica od njih se zovu Sa'd. Kako Arapi kažu Sa'dan, dvojica Sa'duva. Jedan se zvao Sa'd ibn Ubade, a drugi se zvao Sa'd ibn Mu'az. Pa im kaže Allahu poslanik alihi salatu wasalam, šta mislite da damo Gatafanu trećinu medinskih plodova da se oni povuku i da ostave da se mi poračunamo sa Kurešijama? Pogledajte ovaj odgovor ovih velikana islamskih. Kažu oni, je li to objava pa da se pokorimo? E, ako je objava, tako je kod njih bilo. Semi'na wa ata'na, slušamo i pokorajmo se. Ili je to tvoja želja da nam olakšaš? Jer si ti vidio, Allahu poslaniče, da su se Arapi ujedinili, savezništvo protiv nas. Pa želiš da nam olakšaš? Zato što je Božji poslanik bio muhađir tu. Nije želio da se ensarije osjećaju neugodno. Kaže Allahu poslanik, ja sam želio samo da vama olakšam. Vidio sam da su se Arapi ujedinili u borbi protiv vas, pa sam želio da vama olakšam, da vam ne nanosim nikakve probleme. Poslušajte odgovor. Jedan od njih dvojice je Sa'd ibn Mu'az, radi Allahu ta'ala anhu. Ko zna neku odliku od Sa'd ibn Mu'aza? Njegovom smrću se zatresao arš uzvišenog Allaha tebaraka wa ta'ala. To je jedini ashab zbog čije smrti se potresao arš Allaha tebaraka wa ta'ala, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu. To je ashab koji je presudio plemenu Benu Kurejza po presudi Allaha tebaraka wa ta'ala da se pobiju muškarci, da se žene dadnu u roblje i da se njihov imetak podijeli. To je ashab koga kada su nosili, kada je bio na tabutu, njegovu dženazu, njegova dženaza je bila lahka, pa su munafici kazali, pogledajte kako je lahka njegova dženaza, to je grije, zato što se ugriješio, zato što nije pravedno presudio prema Benu Kurejzi, pa je rekao Božji poslanik, njegova dženaza je bila lahka zato što su je nosili meleki. O njemu je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike kada mu je dodijeljena svila, pa su je ashabi dodirivali svojim rukama, diveći se ljepoti svile, rekao im je Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu, maramica Sa'd ibn Mu'aza u džennetu je bolja od te svile. Taj Sa'd ibn Mu'az preuzima na sebe da da odgovor Allahom poslaniku, pa kaže, o Allahu poslaniče, mi smo bili sa Gatafanom zajedno u vremenu džahilijeta. Oni od nas nisu mogli dobiti jedne datule, osim na dva načina. Ili da nam dođu u goste, pa ih mi počastimo, ili da im prodamo. Na drugi način nisu mogli okusiti medinsku hurmu. Zar da sada, nakon što smo dobili islam i nakon što nas je Allah počastio tobom, da im dajemo svoje plodove? Wallahi, neće dobiti ništa osim sablji, sve dok Allah ne presudi između nas i njih. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nakon njihove čvrstoće prekinuo pregovore sa Gatafanom. Ovo je, braću moja draga, događaj kojeg smo mi vjerovatno slušali, nosi u sebi jednu izuzetno veliku poruku i pouku muslimanima današnjici. A to je, pogledajte kako je Allahu poslanik procijenio situaciju u kojoj se nalazio i bio je spreman na pregovor sa neprijateljima. Bio je spreman da im da nešto od imetka kako bi se povukli, ostavili muslimane na miru. Tako i mi, braću moja draga, danas, u današnjem vremenu, mora da znamo čime raspolažimo i u kakvoj situaciji se nalazimo. Ne možemo ovom napačenom ummetu
koji je toliko bijedan da je postao žrtva najbjednijih naroda na zemlji, da mu diktiramo tempo ummeta u kojem su bili Ebu Bekr i Omer i ostali ashabi. Ne može, braćo moja draga, ummet izdržati takav tempo. Zato moramo znati kakvim resursima raspolažimo. Moramo znati stvarnost stanja ummeta. Zašto ovo govorimo? Zato, braćo moja draga, što se dešava da ljudi nekada dožive određene neugodnosti zbog prakticiranja islama, pa i to ponuka da urade stvar kojom nanesu zlo i muslimanima i islamu, želeći da urade dobro, misleći da ummet u kojem sada oni žive je ummet u kojem je bio Ebu Bekr i Omer i Osman i Alija i Sad ibn Muaz i Abdurrahman ibn Auf i Talha i Zubair i ostali. Braćo moja draga, ovo je ummet u kojem sigurno 90% ljudi ne obavlja najveći farz nakon šehadeta namaz. I kako tim ljudima diktirati tempo onog tempa kojeg su imali prve generacije? Zato nam se dešava da određene skupine ljudi polupaju lončiće pa misle da je ovo vrijeme još 92. A mora da znamo, braćo moja draga, da je ovo 2007. Da je ovo vrijeme daveta misionarstva. I možda ćemo žaliti za ovim vremenom što ga nismo iskoristili pozivajući ljude. Možda će doći vrijeme, Allah najbolje zna, možda će biti bolji, a možda bude i gori. Zato ovo vrijeme treba iskoristiti u ono što možemo, a to je pozivanje ljudi i dostavljanje Allahove tebareke ve teala vjeri ljudima, a ne nikako ratovanje na mjestima gdje nema potrebe i gdje muslimani ne mogu da ratuju. Nama nerijetko kada se ponude određene stvari u kojima zasigurno veliki hajr za islam, ako postoji samo jedan mali trun štete, mi te stvari marginiramo i odbacujemo. Zašto? Zato što nismo spremni da vagamo korist i štetu. A pogledajte, braćo moja draga, Allahovog poslanika. Spomenut ćemo ovaj događaj koji je vezan za ovaj prethodni, da ne bude kontradiktornosti, da sam kazao zadnji događaj, onaj malo prije. Jeste, ono je zadnji događaj vezan za bitku na Hendeku, ali ovaj događaj se veže za ovu tematiku. Pogledajte na kakve stvari je pristao Allahu poslanik alihi salatu wasalam u potpisivanju ugovora na Hudejbiji. Zašto? Zato što je on bio glavni mučtehid tog vremena, glavni muftija, glavni alim. Pogledajte na kakve stvari je pristao, niko od nas na njih ne bi pristao. A na njih je pristao Allahu poslanik alihi salatu wasalam. Kaže se u predaji koji je zabilježio imam Buharija. Nakon što je Allahov poslanik stigao sa ashabima na Hudejbiju, muširici Mekke su čuli za pokret Allahovog poslanika, pa su počeli slati izaslanike da napravi kompromis i ugovor sa Allahovim poslanikom. I nakon duži pregovora poslali su čovjeka koji se zove Suhejl ibn Amr. Čovjek koji je bio poznat kao veliki političar. Kada ga je Allahov poslanik ugledao, kaže, on je zadnji i oni su ga poslali da potpišemo ugovor. Pa kada je došao Allahov poslaniku, alihi salatu wasalam, Suhejl, sjeli su da potpišu ugovor. Pazite dobro sad. Kaže Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, pisaru Ali, piši, Bismillahirrahmanirrahim, početak pisma. Suhejl odmah, stop. Šta je? Kaže, to Ar-Rahman, mi ne znamo šta je. Ne može to da ide u ugovor. Kažu ashabi odjednom svi, mi nećemo pisati ugovor osim sa Bismillahirrahmanirrahim. Neće poniženja. Kaže poslanik, kako ćemo pisati? Kaže, pisat ćemo kako smo pisali u starim vremenima, predislamskom dobu, Bismikallahumme. Kaže Allahu poslanik, ali piši Bismikallahumme. Naslov. Započinje Allahu poslanik, diktira ugovor. Ovo je ono na čemu su se dogovorili Muhammed, Allahov poslanik i Suhejl. Stop. Šta stop? Ne može Allahov poslanik. Kaže, mi da smo tebe smatrali Allahovim poslanikom, nit bi se borili protiv tebe, nit bi ti zabranili da uđeš u Meku, nit bi ti zabranjivali da činiš tavaf oko Kabe. Šta ćemo, kaže, pisat? Piši Allah, Muhammed,
ibn Abdullah, sin Abdullahov, ko što jest njegovom ocu ime sin, ovaj Abdullah. Kaže Allahu poslanik Ali, piši. Muhammed, sin Abdullahov. Ovo je ugovor između Muhammeda, sina Abdullahova i Suhejla. Nastavlja Allahu poslanik pa kaže, pogledajte, dva puta mu je popustio. Da nam dozvoli Kurešije da ove godine uđemo kod Kjabe i da obavimo umru. Opet Suhejl, stop. Šta je sad? Ne kaže ove godine. Sljedeći. Došli ljudi do Mekke. Kaže, kako ne bi Arapi ostali govorili da ste vi ušli, da smo vam mi pod pritiskom popustili. Ne, nek ljudi pričaju da ste se vi vratili u slabosti, pa da ćete doći sljedeće godine. Kaže Boži poslanik, piši. Sljedeće godine da dođemo pa da obavimo umru. Sada dolazi na red Suhejl sa uvjetom. Sada on daje uvjete. Da svi oni ljudi koji ti dođu iz Mekke, da nam ih vratiš. Pa makar bili muslimani. Ashabi odjednom, subhanallah. Gdje ćeš to dozvoliti? Čovjek učini hidžu iz Mekke u Medinu, pa da im ga Allahu poslanik vrati u muke. Znate šta su ljudi trpili u Mekki? Bilal, Suhejb, Rumi i ostali, čijim leđima se gasila vatra u Mekki. Ashabi nikako to ne mogu prihvatiti. Allahu poslanik šuti. U tom momentu dolazi čovjek koji se zove Ebu Džendel iz Mekke i hoće da se pridruži muslimanima, pa će se s njima vratiti za Medinu. Kaže Suhejl, ovaj je prvi koji ćeš nam vratiti. Kaže Allahu poslanik, politika? Pa nismo još, kaže, završili ugovor. Kako da ga realizujemo, nismo ga još završili. Kaže, ako mi ga ne vratiš, ono sve križaj što smo napisali. Hoćeš, hoćeš, nijećeš, nas ne interesuje. Kaže Allahu poslanik, piši. Zamislite to. Čovjek koji primi islam iz Mekke učini hidžu u Medinu, vraćaj ga nazad. Omer ne može izdržat. Ide do Božijeg poslanika. Prvo pitanje. O Allahu poslanik. Pa jesi li, kaže, ti Allahu poslanik? Kaže, jesam. Jesmo li mi na istini, a oni na dalaletu? Kaže, jest. Kaže Omer, pa zašto da se ponižavamo? Kaže Allahu poslanik, ja sam samo Allahu poslanik i ja neću da budem nepokoran. Kaže Allah, kaže Omer opet, pa zar mi nisi obećao da ćemo ići u Meku i da ću tavafiti oko Kjabe? Kaže Allahu poslanik, jesam. Ali jesam rekao, kaže, ove godine. Pa nisam. Kaže, nisi. E, kada će to biti? Allah zna. Ali ćeš tavafiti oko nje, Omere? Kaže, sigurno. Omer u svojoj želji, Ebu Bekru odlazi i sve četiri pitanja ista postavlja i Ebu Bekr sve četiri odgovora kao što je Allahu poslanik odgovorio. Isti odgovor. Pogledajte, braćo moja draga, ovaj događaj. Koliko je Allahu poslanik alihi salatu wasalam napravio ustupaka koje su ashabi jednoglasno odbijali. Napravio je zbog veće koristi. Zašto kažemo da je nama ova pouka, poruka potrebna u današnjim vremenima? Nama je, braćo moja draga, ova pouka i poruka potrebna da se mi vratimo našim mučtehidima, našoj ulemi, nasljednicima Allahovih vjerovjesnika i da kada oni daju fetvu, kada oni izvagaju da je veća korist u činjenju određenih stvari, da ih mi poslušamo u tome, pa makar ponekada mi određene stvari ne mogli dokučiti. To nijukom slučaju ne znači da se slijepo neko slijedi i da u islamu ima ili sufizam ili monaštvo. Pa znači da samo klimaš glavom slijepo. Ne. Ali, braćo moja draga, koliko puta nam se dešava da nam veliki učenjaci određene stvari kažu, a mi sa svojim kratkovidnim razumom ne želimo da to radimo zato što nismo shvatili korist toga, a nakon godinu ili dvije vidimo da su ti ljudi bili u pravu. Moramo uvijek da imamo na umi, da ti ljudi, da su to oni o kojima je rekao Allah tebaraka wa ta'ala, innema jahša Allahe min ibadihi lulema, zaista se Allaha boje od njegovih robova učeni. I oni se boje Allaha da kažu nešto što će prouzrokovati islamu i muslimanima štete. Ja ću vam navesti samo jedan ili dva primjera iz kojih ćete vi vidjeti šta to znači. Mi kada smo završavali, odnosno prve generacije studenata u Medini kada su završavale školu, tada je tek počelo biti aktuelno predavanje vjeronauke u školama.
Pa su studenti, kada su završili školu, otišli kod velikih šehova i pitali da li se može ući u školu predavati vjeronauka, opisavši im stanje učenica u našim školama. Pa su kazali da osobe koje smatraju, inšala, da su čvrste po tom pitanju da mogu ući. Bilo je mnogo studenata koji su određene šehove odmah prekrižili zbog te fetve. A prvi kada su došli na teren i osjetili bosansko tlo pod nogama, prvi su ušli u škole. Mogu bi vam navesti koliko hoćete primjera takvi ljudi. Ili primjera kada je u pitanju glasanje na našim prostorima. Kada su pitanja postavljena velikim učenjacima, pa kada su oni izvagali korist i štetu pa su kazali da se može glasati, a određenim ljudima te stvari nisu bile jasne pa su smatrali da takav postupak izvodi iz vjeri. Zato kažemo, braću moja draga, veoma je bitno da se u ovim teškim momentima vratimo našim učenjacima. Onim učenjacima koji je cijeli ummet prihvatio i priznao njihovo imamstvo i njihovo znanje. I da se s njima konsultujemo i da radimo onako kako nas oni savjetuju. Molimo Allaha tebareke ve teala da nas učini od iskrenih njegovih robova. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u ovim teškim vremenima. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas uvede zajedno u džennet kao što smo se ovdje okupili. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da pomogne našu braću muslimane ma gdje bili i na kraju. Subhanaka Allahumma wa bihamdike ashhadu an la ilaha illa ente astaghfiruka wa atubu ilayk. والدجى حولي سواد في سوادي يا رغوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي يا سميعا. إسلامسكي ويب بورتال www.l-ikhlas.com أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يا